Dvije godine priprema višesatnih dnevnih treninga, odrađenih 10 kupova i sportske borbe na 2 evropska i 3 balkanska prvenstva. Hanu Piralić dovelo je na svjetsku ranglistu, ali i u sami vrh najboljih mladih sportista Bosne i Hercegovine. Kruna svega toga je učešće na Evropskom olimpijskom festivalu mladih. Sve te jutarnje treninge, sve sam to potisnula i zaboravila, jer ne opisivi osjećaj otići na tako veliko takmičenje i osvojiti plasman. Prelijep osjećaj predstavljati svoju državu, svoj grad, svoj kanton, ovaj klub koji je najviše zaslužan za sve moje rezultate, moj trener. Ja uvijek kažem da su moja druga porodica i da bez njih ne bi ni otišla na to takmičenje. Moj trener kaže da sam ja otvorila sad mala vrata olimpijskih igara, a moja želja je da otvorim velika vrata i da nastupim na olimpijskim igrama u Parizu. Hana je bila sedma, znači napravila je plasman, do sedmog mjesta je plasman na ovom takmičenju. Da smo upotpuno zadovoljni, nismo. Ne možemo biti zadovoljni jer mi smo, znajući mogućnosti naše takmičarke, mi smo očekivali možda malo više. Međutim, ne možemo biti upotpuno nezadovoljni jer rezultat koji je napravio Hana Piralić je najbolji rezultat od svih takmičara koji su nastupili Bosne i Hercegovine na ovom takmičenju. Znači, jedino je ona napravila plasman. Ovi ostali nisu imali, da te kažemo, te sreće. A osim sreće, Hani je trebalo mnogo sportskog znanja, truda i odricanja. Tome svjedoče i njeni roditelji. Roditelji su uvijek prva spona poslije trenera i kluba koji sa djetetom sve to prolaze, ali uvijek je aktivna, radi, trenira. Posebno je bilo težak period kad je pošla srednju školu, prelazak taj iz osnovne, puno rada, puno odricanja, svega je bilo. Suza, svega. Izborenim sedmim mjestom u sportskoj smotri najboljih u džudu, Hana se svrstala u red 5 sportaša grada Bihaća koji su do sada izborili plasman na Evropskom olimpijskom festivalu. To se u stvari ne dešava baš tako često. Ovo je tek peti sportaš ukupno iz Bihaća od kad se održava ovaj festival, olimpijski festival. Peti sportaš iz Bihaća koji je nastupio na ovom takmičenju, na ovoj smotri mladi. I od tih pet mi možemo da budemo ovako izuzetno ponosni, zadovoljni. Četvoro je bilo iz našeg kluba, a jedan je bio samo takmičar iz drugih sportova, to je Džanan Musa koji je nastupio u sastavu košarkaške reprezentacije. Osim što je bila najbolja među 17 mladih sportista Bosne i Hercegovine, Hana je od svih djevojaka koje su nastupile imala i najbolji rejting na rang listi. I ne čudi jer Hana je od svoje četvrte godine u judo svijetu, a nakon 13 godina svakodnevnih treninga i više od 100 osvojenih medalja, kruna njenog rada, vjeruju mnogi, tek slijedi.